Milorad Ulemek Legija jedno je od najpoznatijih imena srpskog podzemlja i bezbjednostnih struktura s krajem 20. i početka 21. vijeka. Bivši komandant jedinice za specijalne operacije i nekadašnji pripadnik paravojne srpske dobrovoljačke garde, Legija je odigrao ključnu ulogu u više teških zločina u Srbiji. Osuđen je na maksimalni 40 godine zatvora zbog organizovanja ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića, kao i za druge zločine, likvidaciju bivšeg predsjednika Srbije Ivana Stambolića, pokušaj ubistva opozicionog lidera Vuka Draškovića, ubistva 4 ljudi u atentatu na Ibarskoj magistrali 1999. i niz krivičnih dijela povezanih sa zemunskim klanom. Nakon atentata na Đinđića u martu 2003. Legija je nestao i postao državni neprijatelj broj 1. U ovom videu ćemo pričati kako je to Legija zapravo pronađen i uhapšen poslije 14 mjeseci skrivanja, uz osvrt na širi kontekst, od njegove pozadine i bjegstva, preko potjere poznate kao akcija Sablja, pa sve do predaje, suđenja i života u zatvoru. A vi koji niste, stisnite subscribe i uključite zvonce i ostavite like na videu kao znak podrške. Krećemo. Milorad Ulemek je rođen 1968. u Beogradu. Nadimak Legija stekao je po službi u Francuskoj legiji stranaca tokom 80-ih, gdje se kalio kao vojnik. Po povratku u zemlju 90-ih pridružio se paravojnim formacijama koje su djelovale u ratovima u bivšoj Jugoslaviji. Bio je pripadnik Srpske dobrovoljačke garde, jedinice kojom je komandovao Željko Ražnatović Arkan i učestvovao je u sukobima u Hrvatskoj i Bosni. Ulemekov ratni put izgradio mu je reputaciju surovog i vještog borca, te je kasnije integrisan u bezbjednosne strukture Srbije. Nakon ratova, Ulemek je postao jedan od vodećih ljudi novo uspostavljene jedinice za specijalne operacije, elitne jedinice državne bezbjednosti poznate pod nadimkom Crvene beretke. Formalno je postavljen za komandanta JSO-a 1999. a jedinica je bila uključena i u rat na Kosovu, te razne tajne operacije. Pod Legijinim vođstvom JSO se postepeno otrgla civilnoj kontroli i uspostavila tijesne veze sa organizovanim kriminalom, posebno sa zemunskim klanom, jednim od najozloglašenijih kriminalnih grupa u Srbiji. Tokom režima Slobodana Miloševića Legija je služio kao snažna poluga sile, ali i nakon promjene vlasti 2000. ostao je faktor nestabilnosti. Već 2001. Legija je predvodio otvorenu pobunu JSO-a protiv vlade premijera Zorana Đinđića, blokirajući autoput kod Beograda u znak nezadovoljstva saradnjom sa Haškim tribunalom. Taj oružani ustanak specijalaca, poznati kao Balvan revolucija JSO-a, uspješno je okončan bez žrtava, ali je ostavio dubok trag, pokazao da komandant JSO-a ima moć da izazove krizu vlasti. Legija je kasnije te godine formalno napustio službu u MUP-u nakon niza incidenata, poput pucnjave u beogradskoj diskoteci i incidenta na rođendanu Cece Ražnatović. Ipak njegovi ljudi nastavili su djelovati iz sjene, a Legijin uticaj u kriminalnim krugovima je rastao. Kulminacija sukoba između kriminalno-paravojnih struktura i reformističke vlade premijera Zorana Đinđića dogodila se 12. marta 2003. kada je Đinđić smrtno pogođen snajperskim hicem ispred zgrade vlade Srbije. Istraga je ubrzo utvrdila da iza atentata stoji upravo Legija sa saučesnicima iz JSO-a i zemunskog klana. Direktni izvršilac je bio rezervista JSO-a Zvezdan Jovanović, dok je Ulemek označen kao organizator zavere. Vlada Srbije je odmah nakon atentata proglasila vanredno stanje i pokrenula veliku policijsku operaciju pod kodnim imenom Sablja, sa ciljem razbijanja kriminalnih struktura i hapšenja odgovornih za ubistvo premijera. Ova akcija je bila neviđena po obimu i žestini. U periodu vanrednog stanja od 12. marta do 22. aprila 2003. uhapšeno je više od 11.000 ljudi, prema nekim izvorima tačno 11.660 osoba. Na udaru su se našli pripadnici zemunskog klana, kriminalci, ali i pojedini bivši bezbednjaci povezani sa mafijom. Policija je ubrzo ušla u trag glavnim vođama zemunskog klana, Dušanu Spasojeviću i Milanu Lukoviću, koji su ubijeni u policijskoj akciji sredinom marta 2003. Međutim, Legija je uspio izbjeći hapšenje, nestao je istog dana kad i atentat i narednih mjeseci je bio najtraženiji bjegunac u zemlji.
Za njim je raspisana međunarodna potjernica i MUP Srbije je ponudio nagradu za informacije. U danima i mjesecima nakon atentata kružile su razne glasine o Legijinoj sudbini. Neki su vjerovali da je pobjegao u inostranstvo, dok su drugi spekulisali da se krije unutar Srbije uz pomoć moćnih zaštitnika. Bivši načelnik uprave kriminalističke policije Mile Novaković, jedan od vodećih ljudi akcije Sablja, kasnije je priznao da je Legijino utočište tokom tih 14 mjeseci ostalo vječita misterija. Nikad pouzdano nije utvrđeno gdje se zapravo skrivao i ko su mu bili jataci. Postojale su indikacije da je često mijenjao skrovišta i da je koristio svoj profesionalni trening da izbjegne potjeru. Istraga je kasnije utvrdila da je Legijina supruga Aleksandra sa djecom živjela u porodičnoj kući u beogradskom naselju Filmski grad pod diskretnim nadzorom policije. Legija se navodno nije pojavljivao kod kuće dok je trajala Sablja. Međutim, prema riječima Mileta Novakovića, Legija je kasnije tvrdio da se svo vrijeme ipak krije u tajnoj sobi unutar svoje kuće u Filmskom gradu, do koje se dolazilo kroz ormar. Tu informaciju nikada nisu potvrdili istražni organi, ali ostaje činjenica da je kuća u Lemekovih mjesecima bila pod prismotrom. Ubrzo nakon završetka Sablje, uniformisane policijske straže oko kuće zamijenili su ljudi u civilu. Pretpostavljalo se da su tu i dalje policajci u tajnosti čuvali objekat, očekujući da bi se bjegunac mogao vratiti. Inače, kroz godine su kružile i različite teorije zavjere koje dovode u pitanje njegovu stvarnu ulogu. Prema nekim tumačenjima, Legija je navodno bio žrtveno jagnje, figura sa dovoljno pozadinom moći i uticajem da se predstavi kao glavni krivac, dok su stvari nalogodavci ostali u sjenci. Zagovornici te teorije ukazivali su na političke motive, prečutne dogovore i moguće prikrivanje šire pozadine atentata. Iako ove tvrdnje nisu potkrepljene dokazima i nisu dobile potvrdu u sudskim postupcima, one su doprinijele dubokoj polarizaciji javnosti i stvaranju mitologije oko Legijinog lika, koji je za jedne hladnokrvni zločinac, a za drugi instrument u rukama političkih centara moći. Legijin život u bjegstvu od proljeća 2003. do proljeća 2004. obavijen je velom tajne. Tokom tih 14 mjeseci skrivanja, on se nije javno oglašavao niti je bilo vjerodostojnih viđenja. Jedan krak istrage povezivao ga je sa Zemuncima, koji su preživjeli akciju Sablja. Moguće je da je određeno vrijeme proveo sakriven kod lojalnih pripadnika klana van Beograda. Drugi izvori sumnjali su da je Legija možda imao prečutnu zaštitu pojedinaca iz bezbjednosnih struktura, s obzirom na ranije veze i usluge. Kako god, operativna saznanja policije dugo nisu davala rezultat. Bjegunac je izmicao uprkos intenzivnoj potrazi. U tom periodu Legijina porodica, supruga i djeca nastavili su relativno normalan život pod nadzorom vlasti. Kao što rekao, policajci u civilu motrili su porodičnu kuću i komšiluk Filmskog grada. Komšije su primjećivale neobično obezbeđenje u naselju, park ispred kuće nekada pun djece, sada su diskretno nadzirali muškarci u civilu ili maskirani žandarmi. Na visokom betonskom zidu pored kuće osvanuo je čak i grafit "Gdje si Legija?", što je dodatno potkrijavalo misteriju da se možda krije baš tu, pred nosom policije. Ipak javnost je i dalje bila u mraku. Hapšenje ključnog optuženog za atentat na premijera izmaklo je vlastima tokom čitavog trajanja vanrednog stanja i mjesecima nakon njega. Tokom tog perioda došlo je i do promjene vlasti u Srbiji. Na januarskim izborima 2004. nasljednici Zorana Đinđića pretrpili su poraz, a novu vladu je formirao Vojislav Koštunica početkom marta 2004. Legijino skrivanje tako je potrajalo kroz dvije političke garniture, a neki su kasnije spekulisali da je upravo promjena vlasti otvorila put za njegovu predaju. Bilo kako bilo, pred 1. maj 2004. stigla je vijest koja je odjeknula. Milorad Ulemek Legija se predao. 2. maja 2004. usred prvomajskih praznika okončano je jedno od najdužih bjegstava u novijoj srpskoj istoriji. Tog dana, u poslijepodnevnim časovima, Legija se neočekivano pojavio ispred svoje kuće u ulici Ilije Stojadinovića, broj 87 u beogradskom naselju Filmski grad i obratio se pripadnicima žandarmerije koji su obezbeđivali objekat. Legija je, nakon 14 mjeseci skrivanja, dobrovoljno se predao nadležnim organima Srbije. Prema zvaničnom saopštenju MUP-a, Legija je oko 21 čas samoinicijativno stupio u kontakt sa policajcima ispred kuće i saopštio im svoju namjeru da se preda. Odmah je lišen slobode i sproveden u policijske prostorije, a potom po ubrzanoj proceduri u pritvorsku jedinicu okružnog zatvora u Beogradu.
Ministar unutrašnjih poslova Dragan Jočić naglasio je tada da nije bilo nikakvih pregovora sa bjeguncem, tvrdeći da je predaja protekla bez dogovora i uz striktno poštovanje zakona. MUP je isticao da od trenutka kada je Legija predat pravosuđu, to jeste specijalnom sudu za organizovani kriminal, policija nije uzimala nikakve izjave od njega, već ga je samo sprovela u zatvor. Ipak, okolnosti njegovog hapšenja i dalje su predmet zanimanja javnosti, jer su neki detalji ostali pod velom misterije. Prema svjedočenjima operativaca i kasnijim izjavama Mileta Novakovića, Legija je te večeri iz kuće izašao zapuštenog izgleda, imao je dugu kosu i gustu bradu, djelovao je pomalo neuredno, pa čak i pijanom ili drogirano. Navodno je popio nešto alkohola da skupi hrabrost, a moguće je da je i koristio opijate. Njegova iznenadna pojava šokirala je policajce na straži. Maskirani pripadnici žandarmerije isprva nisu prepoznali bradatog čovjeka i u strahu su se povukli par koraka, repetirajući oružje. Legija ih je tada navodno cinično ohrabrio riječima: "Šta ste se prepali?", pokazujući da nema namjeru pružiti otpore. U kući se tog trenutka nalazio i rođak Legine supruge koji je prethodnih dana boravio sa Legijom. On je, prema kasnim otkrivenim detaljima, pokušao odgovoriti u Lemeka od nagle odluke da izađe pred policiju. Kada to nije uspio, rođak je uspaničeno telefonom pozvao Leginu suprugu Aleksandru, koja je s djecom bila kod rodbine u Vukovaru za praznike, i povikao: "Izašao je iz kuće, hoće da se preda." Aleksandra je odmah krenula nazad ka Beogradu džipom, očajnički tražeći da razgovara sa mužem kako bi ga odgovorila od predaje. Međutim, Legija je odbio komunikaciju, odlučio da okonča bjegstvo pod svojim uslovima. Umjesto pregovora sa porodicom, Legija je zatražio od žandarma da obavijesti komandanta žandarmerije da dođe. U to vrijeme žandarmerijom je komandovao general Goran Radosavljević Guri, pa se pretpostavlja da je riječ o njemu. U međuvremenu je na lice mjesta brzo stiglo više policijskih funkcionera i pripadnika bezbjednosti. Prema nezvaničnim izvorima, Legija je odmah postavio uslov da će se predati mirno, ali da želi razgovor sa visokim zvaničnikom MUP-a. Ako je i bilo, uskoro su ga uveli nazad u kuću ili vozilo gdje je vođen razgovor iza zatvornih vrata do kasno u noć. Kasnije svjedočenje Mileta Novakovića je otkrilo da je te noći pao veliki neočekivani dogovor. Po njegovim tvrdnjama, Legija je ponudio da ispriča sve o Đinđiću, Čedi, bebi, droge, heroinu. Ovaj zagonetni niz imena sugeriše da je možda nudio kompromitujuće informacije o političarima poput Čedomira Jovanovića, tadašnjeg Đinđićevog saradnika, i Vladimira Popovića Bebe, bivših šefa vladine kancelarije za komunikacije, kao i o vezama države sa švercom narkotika. Šta god da je tačno rečeno u tim satima, ishod je bio da se Legija predao bez otpora i da su ga vlasti zadržale u svom posjedu. Međutim, postoje kontroverze oko postupanja policije tokom Leginog hapšenja. Novaković, koji je učestvovao u akciji Sablja, ali tada više nije bio na terenu, kasnije je oštro kritikovao način na koji je sprovedena predaja. Ukazao je na brojne propuste, forenzički tim nikada nije izvršio uviđaj u Leginoj kući nakon hapšenja, niti je pretraženo to navodno skrovište u ormaru, time su propušteni dokazi o Leginom boravku i eventualnim pomagačima. Također, nikada nisu zvanično ispitani Legina supruga ni rođak koji su bili sa njim, iako su mogli dati dragocjene informacije. Ovo je bio jedinstven primjer u policijskoj praksi da se uhapsi najtraženiji bjegunac, a da se zabrani forenzičarima ulazak u kuću i prikupljanje dokaza, tvrdio je ogorčeno Mile Novaković, nazivajući takve propuste nedopustivim. Dodatnu sumnju izazvao je i incident sa novinarima te noći. Ispred Legine kuće okupili su se reporteri čim je procurila vijest o predaji. Novinar televizije B92 Mašan Lekić je pokušao snimiti kuću iz daljine, ali su mu prišla dvojica krupnih ćelavih mladića i zaprijetila: "Hoćeš da brišemo snimak ili da lomimo kameru?" Predstavili su se kao Legino obezbeđenje i tom prilikom su mu razbili kameru. Sličnu sudbinu doživjela je i ekipa RTS-a, nepoznati civili oduzeli su im kasetu snimanja kuće narednih dana. Ovi događaji sugerisali su da se oko Legine rezidencije dežurali ljudi koji nisu bili zvanični policajci, već možda pripadnici njegove lične mreže ili paralelnih struktura. Novinari su kasnije izvještavali da tih dana uopšte nisu mogli slobodno prići ni slikati mjesto događaja, što je neuobičajeno za tako važno hapšenje, i podgrelo je teorije o tajnom dogovoru. Čedomir Jovanović je kasnije iznio svoju verziju događaja te noći. Prema Jovanoviću, nakon što je Legija uhapšen, umjesto da odmah bude sproveden u zatvor, on je odvezen kod ministra policije Dragana Jočića. Tamo su mu, tvrdi Jovanović, u noći predaje društvo pravili lično premijer Vojislav Koštunica, šef tajne službe Rade Bulatović i direktor RTS-a Aleksandar Tijanić.
Jovanović sugeriše da su najviši državni funkcioneri učestvovali u tim prvim satima nakon predaje, što bi značilo da je Legija praktično pregovarao sa samim vrhom nove vlasti. O kakvom tačnom dogovoru bi moglo biti riječi ostaje predmet nagađanja. Jovanović aludira da je Legija možda pokušao da se predstavi kao politički zarobljenik, predajući se istomišljenicima, jer je Koštuničina stranka ranije bila u sukobu sa Đinđićem. Zvanično, naravno, ništa od ovih navoda nije potvrđeno. Jočić je sve pregovore negirao i insistirao da je sve urađeno po propisu. Bilo kako bilo, do jutra 3. maja 2004. Legija je završio iza rešetaka centralnog zatvora u Beogradu. Oko 2 sata ujutru pod jakim obezbeđenjem policijski kombi ga je odvezao u glavni zatvor. Specijalci sa pancirima i automatskim puškama ispratili su ga do ćelije. Prema izvorima bliskim MUP-u, Ulemek je prilikom privođenja bio u relativno dobrom fizičkom stanju, te je odmah zatražio da se ošiša i obrije kako bi skinuo masku od duge kose i brade. Time je završena Legijina dugotrajna saga bjegstva. Predao se bez ispaljenog metka na pragu vlastite kuće, pod uslovima koji će još dugo biti tema rasprave. Nakon predaje uslijedio dugotrajan pravosudni proces. Protiv Legije su već bile podignute optužnice za više krivičnih dijela, pa je odmah započeo niz suđenja pred specijalnim sudom za organizovani kriminal. Glavni proces vođen je za atentat na premijera Đinđića, gdje je Legija bio prvo optuženi. Suđenje, poznato kao suđenje vijeka, trajalo je skoro 3 godine i bilo je obilježeno jakim mjerama bezbjednosti i velikim interesovanjem javnosti. U junu 2007. donesena je presuda. Miloradu Ulemek Legija osuđen je na 40 godina zatvora kao organizator ubistva premijera. Maksimalna kazna izrečena je i njegovim najbližim saradnicima, uključujući Zvezdana Jovanovića i još nekoliko pripadnika zemunskog klana. Time je stavljena tačka na slučaj atentata u pravnom smislu, iako politička pozadina nikada nije do kraja rasvjetljena. Osim za Đinđića, Legija je pravosnažno osuđen i u drugim postupcima. Dobio je dodatne kazne od po 40 godina zatvora za ubistvo Ivana Stambolića i za pokušaj ubistva Vuka Draškovića. Također, osuđen je i kao vođa kriminalne grupe u procesu protiv pripadnika zemunskog klana za više ubistava i otmica. S obzirom da srpsko pravosuđe ne sabira kazne, već uzima najvišu pojedinačnu, sve ove presude objedinjene su u jedinstvenu kaznu od 40 godina zatvora. Praktično, to je maksimalno vrijeme koje može provesti iza rešetaka po tadašnjem zakonu. Legiji je tada bilo oko 36 godina, pa je postalo jasno da će veći dio života provesti u zatvoru. Važno je napomenuti da je on tokom suđenja više puta mijenjao taktiku. Isprva je negirao krivicu, zatim se branio ćutanjem, pa je iznosio kontroverzne tvrdnje, poput one da je spomenuti Đinđićev najbliži saradnik Čedomir Jovanović navodno bio upleten u poslove sa Zemuncima, tvrdnje koje sud nije uvažio. Pokušao je i sa obstrukcijama, ali na kraju su dokazi bili čvrsti, balistički, forenzički i svjedočenje insajdera klana. Presudama je potvrđeno da je Legija bio mozak zavere i da je koristio i svoj autoritet bivšeg komandanta JSO-a i veze sa mafijom da organizuje ubistva političkih protivnika. JSO je u međuvremenu bila rasformisana ubrzo nakon atentata. Crvene beretke su ukinute odlukom vlade krajem marta 2003. a dio pripadnika je integrisan u žandarmeriju ili druge strukture, dok su pojedinci procesuirani. Sama činjenica da je elitna jedinica države učestvovala u likvidaciji premijera duboko je potresla Srbiju i ukazala na opasan smoj kriminala i bezbjednosnih struktura o kojem govori i TV serija Sablja. Legija se nalazi u zatvoru neprekidno od maja 2004. više od 20 godina iza rešetaka. Prve godine provodio je u Beogradskom centralnom zatvoru i Požarevačkoj Zabeli pod strogim režimom. Od jula 2010. premješten je u specijalno izgrađeno odjeljenje visokog stepena bezbjednosti u okviru KPZ Zabela, kolokvijalno nazvano Alcatraz. Bio je prvi stanar tog strogo čuvanog objekta u koji je prebačen pod izuzetnim mjerama zaštite, helikopterima i konvojem žandarmerije, zbog bojazni da bi čak i u zatvoru mogao da bude meta ili organizovati bjegstvo. U Alcatrazu je Legija godinama bio gotovo u samici sa minimalnim kontaktom sa drugim zatvorenicima. Tokom boravka u zatvoru Legija je vremenom pokazao interesovanje za razne vidove resocijalizacije.
Prema zvaničnim podacima Uprave za izvršenje krivičnih sankcija od 2021. on je radno angažovan unutar zatvora, a ima pravo i na 7 sati dnevno van ćelije kroz razne aktivnosti. Radio je kao baštovan, uređuje travnjake, cvijeće i sadnice u krugu zatvora zajedno sa ostalim osuđenicima. Također je uključen u umjetničku sekciju, završio je obuku iz osnovnih likovnih tehnika i redovno pohađa časove slikarstva koje mu drži profesor umjetnosti. Legija je razvio i neobičan zanat u zatvoru. Sa grupom zatvorenika sklapa pogrebne vijence za jedno poznato pogrebno preduzeće iz Požarevca na osnovu ugovora te firme sa kaznenim zavodom. Taj posao mu ide od ruke i za njega dobija određenu novčanu naknadu, čime zarađuje u zatvoru. Osim fizičkog rada, Ulemek se posvetio i pisanju knjiga. Vremenom je postao neočekivano plodan autor. Do 2023. objavio je prema riječima njegovog advokata čak 29 knjiga raznih žanrova. Među naslovima su poluautobiografska djela i romani inspirisani ratničkim iskustvima, poput dvotomnih Psi rata Ukrajina, Sirija, Libija, u kojima je opisao svoje navodne legionarske dane. Na Beogradskom sajmu knjiga pojavilo se preko 20 njegovih naslova, što govori da je vrijeme iza rešetaka iskoristio za literarni rad. U zatvoru prima i nastavak formalnog obrazovanja i psihosocijalne terapije. Pohađa specijalizovani kognitivno-behavioralni program radi lakše resocijalizacije. Legija se tokom izdržavanja kazne borio i za neka prava zatvorenika. 2 puta je stupao u štrajk glađu, 2001. i 2023. zahtijevajući bolje uslove, mogućnost da češće i bez fizičkih barijera viđe suprugu i djecu, pravo na rad i obrazovanje, kao i objašnjenje zašto mu se produžava strogi režim izolacije. Godinama je naime posjete porodice imao isključivo iza neprobojnog stakla, bez dodira. Nakon dugih pravnih borbi pravilnik je izmijenjen, pa mu je od 2020. omogućeno da suprugu Aleksandru i djecu povremeno vidi u posebnim prostorijama bez staklene pregrade, pa čak i da je poljubi. Ova mala pobjeda za njega je imala veliki značaj jer su mu porodica i vjerska duhovnost ostale glavna veza sa spoljnim svijetom. Legija je 2023. i 2024. iskoristio zakonsku mogućnost da zatraži prijevremeno puštanje na slobodu, to jest uslovni otpust. Njegov advokat je krajem 2024. podnio Višem sudu u Beogradu molbu, navodeći da je Ulemek izdržao preko 20 godina zatvora i da je imao uzorno vladanje, bez jedne disciplinske kazne. Time je odbrana pokušala da primjeni stari zakon koji je važio u vrijeme krivičnih djela. Po njemu se uslovni otpust mogao tražiti nakon izdržane polovine kazne. I zaista, formalno su ispunjeni osnovni uslovi starog zakona. Međutim, Viši sud u Beogradu odbacio je Legijinu molbu u novembru 2024. Sud je obrazložio odluku time da Ulemek nije izdržao 2/3 kazne, što je prag predviđen novim izmjenama zakona za ovako teška krivična djela. Drugim riječima, iako su Legija i njegov saučesnik Branko Berček također osuđen na 40 godina iskoristili pravo da podnesu zahtjev nakon polovine kazne po starom zakonu, sud je procijenio da je interes pravde da ostanu iza rešetaka bar do 2/3, oko 26,5 godina. Advokat Slobodan Ružić izjavio je tim povodom da je očekivao takvu odluku, ističući kako samo zato što traže ne znači da će i dobiti otpust. On je naglasio da su Ulemek i njegov kolega svakako među osuđenicima za najteža djela, te da komisije i sudovi vrlo restriktivno odobravaju prijevremeno puštanje u takvim slučajevima. Legija će dakle po svojoj prilici ostati u zatvoru još dugi niz godina. Prema pravosnažnoj presudi puni isticaj kazne bio bi 2044. uz mogućnost minimalnog skraćenja zbog vremena provedenog u pritvoru prije presude. Javnost u Srbiji i dalje ima podijeljena mišljenja o njemu. Za jedne, on je hladnokrvni zločinac koji ne zaslužuje milost, dok drugi, mahom pobornici teorija zavjere, vjeruju da Legija zna mnogo tajni o turbulentnom periodu i da je izmanipulisan od strane političara. Čak se u medijima moglo čuti mišljenje da bi mu eventualni otpust trebalo usloviti otkrivanje pune istine o naložiocu ubistva Ivana Stambolića i političkoj pozadini atentata na Đinđića. Za sada, međutim, državne institucije ostaju pri stavu da za takvog počinioca nema olakšica. Legija ostaje u zatvoru.
Hapšenje Legije bio kraj jedne mračne ere srpskog podzemlja, ali i početak novih kontroverziji. Način na koji je pronađen i priveden, praktično tako što se pojavio na kućnom pragu i predao, ostavio je brojna otvorena pitanja. Da li je postignut tajni dil sa vlastima u zamenu za ćutanje ili informacije? Kako je moguće da se mjesecima skrivao baš tamo gdje se i pretpostavljalo da bi mogao biti, a da ga nisu našli ranije? Zvanična verzija kaže da je Legija poklekao pod pritiskom i odlučio da prekine život u bijegu, jer više nije mogao da izdrži skrivanje. Zaista, Novaković i drugi insajderi navode da je psihološki pukao nakon godinu dana ograničenog kretanja, on koji je dotad svuda ulazio silom i živio nedodirljivo. Bilo kako bilo, epilog je jasan. Milorad Ulemek Legija danas je zatvorenik koji služi dugogodišnju kaznu. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Sada što se tiče Instagram pozdrava, njih dobijaju Konda, Ajla, Šone, 52, Nenad Perović i Jema. Ako i vi želite pozdrav u nekom od narednih klipova, obavezno me zapratite na Instagramu.